Dobroveče. Približavamo se finalu ne samo Lige šampiona, već i izbora za Evropski parlament. Pričali smo poslednjih mjeseci, analizirali, radili projekcije, istraživanja i došli smo do, kao što sam kazala, finala i da zaokružimo te projekcije kada je riječ o izborima za Evropski parlament koji počinju sutra, a završavaju u nedjelju. Sa mnom u studiju je gost, naš predsjednik Evropskog pokreta Momčilo Radulović. Dobroveče. Dobroveče vama i gledaocima RTCG. Kazala sam, izbori počinju sutra, završavaju u nedjelju, znači odigravaju se u tim nekim turama. Možete li našim gledaocima da objasnite kako to ide? Pa, dakle, počet će dakle, u Velikoj Britaniji i Irskoj, dakle, onda idu u nizu nekih drugih zemalja, završit će u nedjelju, kao što ste rekli. Međutim, zanimljivo da bi možda neki rezultati mogli da utiču na izlaznost u nekim drugim zemljama, pa ćemo da vidimo da li će tako, to biti. Tako, jer će već biti poznati. Će biti poznati, dakle, posebno će biti zanimljivi rezultati, recimo, u Velikoj Britaniji, gdje imamo predviđena da, recimo, Farage ima u ovom trenutku, makar po projekcijama, onoliko više glasova nego što i konzervativici i laburisti imaju zajedno. I tu vidimo da se neka politika dodvoravanja populističkim tendencijama, posebno tendencijama kao što je bilo u slučaju Velike Britanije, dakle da se te politike vraćaju kao bumerang onim liderima koji jednostavno ne kažu dosta i koji udovoljavaju takvim manipulacijama ili se igraju, dakle, i odstupaju od nekih svojih načela. Dakle, konzervativnoj stranci svakako će se to sve već vratilo premijeru Cameronu koji je pristao na tu igru, ali sad vidite da se vraća i kompletnoj stranci. Tako da će biti zanimljivo da, recimo, vidimo rezultate tih izbora i kako će se možda reflektovati rezultati evropskih izbora u Britaniji koji u suštini nisu nikada bili toliko važni za unutrašnju politiku, ali bit će zanimljivo kako će se oni reflektovati na unutrašnju političku scenu i na eventualne nove izbore u Velikoj Britaniji. Dakle, čini mi se da će te mainstream partije, dakle konzervativci i laburisti, ipak imati i značajan pad i na unutrašnjoj sceni, a ne samo na u evropskoj. Slaba izlaznost karakteriše uopšte izbore za Evropski parlament. Poslednji put, prije 5 godina, iznosila je oko 43%. Da li ta mala izlaznost ide na ruku, kako se često može čuti, populistima i ekstremnoj desnici? U stvari, kome ide na ruku? Pa ne mora da znači. Ide na ruku onim političkim partijama koje imaju disciplinovano glasačko tijelo. Dakle, što veća partija, što bolja infrastruktura, što bolji odnos sa glasačima i motivacija glasača, to je dakle i mogućnost njihovih birača već, izlaska njihovih birača veća. Ono što se govori, to je da eventualno populistima to više odgovara. Kažem, ne mora da znači, mogu i mainstream partije da se potrude više i da izvuku svoje glasače na glasanje, ali kažem, ta vrsta glasača koja se povodi takvim jednostavnim rješenjima i populističkim rješenjima, po pravilu negdje lakše, da tako kažem, izlazi na glasanje i lakše ih je motivisati da izađu na glasanje sa ciljem da eventualno veoma brzo dođe do nekih promjena u politici, kažem, kroz ta jednostavna rješenja. Tako da ozbiljni, da tako kažem, glasači koji bolje promišljaju politiku, dakle, njih je malo teže motivisati jer oni su zahtjevni, da tako kažem, i treba im nešto više da bi ih neki politički program privukao. Dakle, to kažem, ne mora da znači da će pogodovati populističkim strankama, ali svakako je opomena na jedan nedostatak i to je ono što u Evropskoj uniji već odavno se, dakle, razgovara o tome, a to je nedostatak demokratičnosti, odnosno i legitimiteta samih institucija, i da su se te institucije na neki način odrodile ili da su se odvojile od običnih ljudi i da su suviše birokratizovane. Dakle, to je jedna opasnost na kojima populističke stranke grade jedan značajan dio svog programa. Upravo na tom odvajanju i na toj birokratizaciji briselskih institucija od građana. Dakle, oni daju te nove poruke da oni zapravo, populističke stranke, žele da
i nacionalističke stranke žele da uđu u evropske institucije da bi ih reformisali i približile građanima. Tu imamo jedan paradoks, dakle, istovremeno su i euroskeptične, a sa druge strane se bore za uticaj u evropskim institucijama. Dakle, šalju duple poruke, dakle, da jednostavno uđu u evropsku instituciju da bi ih razgradili. To je pomalo, kažem, čudno i da bi vratili moć građanima, odnosno nacijama u toj strukturi, a ta sama struktura se zapravo zasniva nad nadnacionalnim vrijednostima. I izbori za Evropski parlament, odnosno taj rezultat projekcije, sad govorimo o onome što može da se očekuje, interesuje me koliko će na rezultat uticati na izlaznost uopšte taj problem sa migracijama i uopšte te politike koje su dosta podijelile Evropu. Pa svakako da će biti značajan set pitanja koji će uticati na rezultate. Prevashodno, kažem, to su migracije, ali ekonomska kriza, pitanje zapošljavanja, to su sve neka pitanja koje su u fokusu glasača u Evropi. Kažem, ali prevashodno ekonomska pitanja, zapošljavanje, uz to ide migracije, strah od kako to populističke stranke kažu, invazije došljaka koji će preuzeti njihove poslove. Dakle, to su opet, kažem, sve floskule najčešće koje, kada vidite procente koliko je tih ljudi došli ili koliko je od tih ljudi preuzelo određene poslove, vidjet ćete da za to nema nekakve realne nema nikakvog realnog uporišta. Dakle, to je, kažem, set nekih poruka koje zabrinjavaju sve građane, pa i nas ovdje. I mislim da će sa tim u vezi, čini mi se, doći do male prekompozicije koja neće biti radikalna. Da, ali, kao što se može čuti, ugroziti. Pa neće ugroziti. Dakle, bilo je najveći strah zapravo bio taj da li će populističke i nacionalističke stranke doći do mogućnosti da osvoje 1/3 ukupnih glasova. Tada bi to uticalo na rad Evropskog parlamenta, na formiranje odbora, na njihovu predominaciju u određenim ili vođenje određenih odbora. Dakle, ta situacija bi već onda drastično uticala na... Međutim, čini se po najnovim istraživanjima da do toga neće doći. Ne bi trebalo da doći. Biće značajan rast i po partija, ali ne toliki da bi mogao da ugrozi sadašnji, dakle, neki mainstream u Evropskoj. To je neka osnovna ocjena koja se mogla čuti posljednjih mjeseci. Nastavit ćemo svakako razgovor, a sada idemo do Beograda. Naime, ranije danas postavila sam nekoliko par pitanja predsjedniku Centra za evropske politike Srđanu Majstoroviću. I interesantno je čuti njegove prognoze kada je riječ o izlaznosti i projekcijama rezultata. Pozdravljam gledalce emisije Fokus Radio Televizije Crne Gore. Kada se radi o trenutnim projekcijama izlaznosti na izbore za Evropski parlament, prilično je nezavidno davati nekakve konačne odluke, imajući u vidu da je nekih 97 miliona građana prema posljednjim procenama još uvek neodlučno za koga će i da li će glasati na predstojećim izborima. Ono što je karakteristika za evropske izbore od 1979. kada su po prvi put održani do danas, jeste jedan stabilan i blagi pad interesovanja javnosti kada je u pitanju izlaznost. Te prve godine kada su održani direktni izbori za Evropski parlament, izlaznost je bila nekih 62% građana, dok je na posljednjim izborima 2014. godine ta izlaznost bila samo 42%. Imajući u vidu sve trendove koji definišu raspoloženje javnog mnjenja, uključujući tu i posljednja dešavanja, recimo u Austriji, ja sam siguran da ćemo na ovim izborima svedočiti, ukoliko ne blagom porastu, a onda barem otprilike istom stepenu izlaznosti građana. Što se tiče drugog dela vašeg pitanja u vezi sa projekcijom snaga i rezultata izbora, ono što je evidentno jeste da će dve vodeće grupacije unutar Evropskog parlamenta pretrpeti određene gubitke. Dakle, radi se o udruženju narodnjačkih stranaka i socijaldemokratskih evropskih stranaka. Također, evidentno je da će određeni porast zabeležiti stranke uglavnom desničarske ili druge nacionalističke, populističke provenijencije. Međutim, ono što je posebno interesantno, rekao bih i kao odgovor na ovo jačanje desnice i populizma u Evropi, jeste činjenica da će dve grupacije
Konkretno zeleni, dakle stranke koje se zalažu za jasniju politiku vezanu za zaštitu životne sredine, dakle za neka pitanja koja su od opšte društvenog interesa, kao i stranke koje se bave promocijom i zaštitom ljudskih prava, dakle liberalno-demokratske stranke, zabeležiti značajan pomak kada je u pitanju njihov trenutni status u Evropskoj uniji. I ja mislim da je to jako dobar signal, da je to signal koji se nadovezuje na nedavno završene izbore za predsjednika Slovačke, gde je upravo jedna, rekao bih, veoma konstruktivna, zdrava politika koja se zalaže za vladavinu prava, za poštovanje ljudskog dostojanstva, za poštovanje institucija, upravo odnela pobedu. Dakle, evidentno je da su desničarske populističke stranke doživele svoj vrhunac, rekao bih, i da su na neki način uslovile jačanje liberalno-demokratskih sentimenata, osjećanja među građanima. I iz tog razloga ja mislim da nije nerealno očekivati da na ovim izborima, dakle, ukoliko ne bude veća izlaznost, a ona barem bude približna istoj onoj koja je zabeležena tokom prethodnih izbora 2014. godine. A koliko je realno da politika proširenja na Zapadni Balkan zaživi i u praksi i kada se može očekivati od počinjanja pregovora Evropske unije sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, bilo je takođe pitanje za Srđana Majstorovića. Pregovora o pristupanju Severne Makedonije i Albanije sa Evropskom unijom je od izuzetnog značaja ne samo za ove dve zemlje, nego rekao bih za čitav Zapadni Balkan, ali usudio bih se reći da postoji određeni značaj i za čitavu Evropsku uniju, odnosno za njenu stratešku budućnost, imajući u vidu da je situacija na Zapadnom Balkanu u mnogome utiče i na stratešku budućnost same Evropske unije. Podsjetiću vas da je Severna Makedonija ispunila sve neophodne preduslove za počinjenje pristupnih pregovora, dokazala je svoj kredibilitet i u takvim okolnostima smatram da je izuzetno, izuzetno važno da i države članice Evropske unije prepoznaju taj kredibilitet i odgovore na isti takav kredibilan, verodostojan način sa otpočinjenjem pregovora sa Makedonijom, ali usudio bih se reći i sa Albanijom. Na taj način Evropska unija će pokazati da stoji za svojih reči i da one države koje dokažu da su sposobne da svoje bilateralne pitanja sa svojim susedima rešavaju na konstruktivan način, moraju biti podržani u njihovim nastojanjima da postanu članice Evropske unije. Iz Beograda idemo u Zagreb, ovog puta telefonom. Naime, Hrvatska treći put izlazi na evropske izbore. Kampanja je bila duga. A ko ima najviše šanse da bude poslanik u Evropskom parlamentu iz Hrvatske? Pitala sam političkog analitičara iz Zagreba, Davora Đenera. Evo što je kazao. Hrvatska će po svemu sudeći biti jedna od onih zemalja u kojima će jedna od ključnih stranka Evropske unije, Evropska pučka stranka, ostvariti izrazito dobar izborni rezultat, osvojiti zamalo polovinu mandata. Valja očekivati da će HDZ i socijaldemokrati zajedno osvojiti barem 8 mandata i da će još jedan mandat pripast nekoj od liberalnih opcija, što znači da od 11 mandata, 9 mandata pripada eurooptimističkim strankama, a samo 2 mandata strankama koje bi mogle završiti među euroskepticima i u onim klubovima koji će djelovati na razbijanju Evropske unije. U tom smislu je situacija u Hrvatskoj relativno dobra i relativno sretna. U Hrvatskoj se na prvi pogled čini kao da ima jako puno euroskepticizma, ali on je raspršen u malim izvanparlamentarnim strankama bez pravoga evropskog potencijala.
Gennaro se osvrnuo i na samu situaciju u Uniji, a isto tako i na politiku proširenja na Zapadni Balkan. Što se tiče finala izbora za Evropski parlament, valja biti svjestan da će ovaj strukturni stres koji se dogodio u Austriji ovih dana izbijanjem ove goleme afere koja je srušila vladu umirenih konzervativaca i desnih radikala, utjecati na konačni evropski izborni rezultat. Pokazuje se da koalicija demokratskih stranaka sa nacionalističkim populistima ipak nije moguća. Evropska unija će u narednom mandatu, međutim, bez sumnje biti suočena sa velikim izazovima. Najveći izazov će biti izglasavanje fiskalnog okvira za naredno razdoblje, a nažalost ne vidi se da bi u ovim ključnim evropskim državama sazrijevala svijest o tome kako je nužno pokrenuti novi val proširenja i zemlje Zapadnog Balkana integrirati u Evropsku uniju. Dapače, u dvijema izrazito važnim zemljama, u Francuskoj i Nizozemskoj, jača skepticizam prema bilo kakvom proširenju. Čuli smo i Davora Đenera, političkog analitičara iz Zagreba. Biće još riječi o izborima za Evropski parlament i sa mnom i dalje u studiju nekoliko tema interesantnih otvorilo se o kojima će razgovarati sa mnom dakle dalje Momčilo Radulović iz Evropskog pokretka. A sada idemo do Vašingtona. Tamo nas čeka novinarka Glasa Amerike Milena Đurđić. Milena, dobroveče. Demokrate i dalje pritiskaju da se pokrene proces opoziva Trumpu. Hoće li se okrenuti? Čujemo da sada Trump traži da se istraži da li je uopšte postojala istraga i kako je počela ta istraga. Isidore, da, demokrate u Kongresu i danas su razmatrale to pitanje. Predsjedavajuća predstavničkog doma Nancy Pelosi za sada se opire zahtjevima sve većeg broja članova stranke da pokrene proces opoziva predsjednika Donalda Trumpa, ali je ostavila otvorenom tu mogućnost. Pelosi je posle današnjeg sastanka sa demokratskim kongresmenima optužila Trumpa da zataškava stvari i opstruiše pravdu i da bi to mogao da bude osnov za opoziv. Pelosin komentar o zataškavanju je međutim naljutio Trumpa, koji je odlučio da zbog toga prekine planirani sastanak sa predsjedavajućem predstavničkog doma i liderom demokrata u Senatu Chuckom Schumerom u Biloj kući, na kojem je trebalo da se razgovara o infrastrukturi. Trump je odbio da se rukuje sa demokratama i poslije samo nekoliko minuta je napustio sastanak, održao kratku konferenciju za novinare, na kojoj je oštro demantovao optužbe da zataškava stvari. Poručio da ne može da sarađuje sa demokratama dok se, kako je ocijenio, vode lažne istrage protiv njega i naglasio da ga je uznemirilo to što su demokrate raspravljale o njegovom opozivu prije sastanka o infrastrukturi u Bijeloj kući. Također je ponovio da nije bilo zavjere sa Rusijom i obstrukcije pravde i da je cijela istraga bila pokušaj da se obori predsjednik Sjedinjenih Država. Demokratski lideri također su održali konferenciju za novinare na kojoj Pelosi rekla da se moli za Trumpa. Zahtjevi za Trumpov opoziv su ipak sve učestaliji, posebno imajući u vidu pokušaje Bijele kuće i samog predsjednika Trumpa da uspore ili spriječe brojne istrage koje demokrate vode u predstavničkom domu. Podsjetiću, istražuje se gotovo sve od toga da li je Trump opstruisao sprovođenje pravde tokom istrage specijalnog tužioca Roberta Malera o miješanju Rusije u predsjedničke izbore do Trumpove porodice, ličnih financija i kompanija. Međutim, administracija pokušava da spriječi svjedočenje Trumpovih aktualnih i bivših saradnika u Kongresu i ignoriše obavezujuće pozive da dostavi tražena dokumenta. Interesantno je, kao što si ti pomenula, da Trump ne samo što odbija da sarađuje sa demokratama u Kongresu, već i prijeti da će sprovesti istragu o tome kako su američke obavještajne agencije i FBI donijeli odluku da istraže da li je njegova kampanja 2016. sarađivala sa Rusijom.
Trampov sekretar za pravosuđe već je najavio da će razmotriti to pitanje, dok sam Trump ponovo optužuje svog prethodnika Baracka Obamu da je naredio Federalnom istražnom birou da špionira njegov izborni štab 2016. Takozvani špijunski skandal, kako ga naziva američki lider, postao je jedna od uobičajenih tema na njegovim mitinzima širom zemlje. Pogledajmo o čemu je riječ. How do you think Hillary would feel if emails were never invented? Tokom kampanje za izbore 2016. godine, pristalice Donalda Trumpa su na mitinzima tražile da se hapsi njegova rivalka Hillary Clinton. Tri godine kasnije, traži se hapšenje više ljudi. Trumpov mandat je više od dvije godine bio u sjenci istrage specijalnog tužioca Roberta Malera o miješanju Rusije u američke izbore. Maler je na kraju zaključio da Trumpova kampanja nije sarađivala sa Moskvom, ali je ostavio otvorenim pitanje da li je predsjednik tokom istrage opstruisao sprovođenje pravde, što je demokratama dalo dodatni povod da istraže Trumpa. Od objavljivanja Malerovog izvještaja Trump se vratio takozvanom špijunskom skandalu, o kojem je prvi put tvitovao u maju 2018. godine, kada je optužio prethodnu Obaminu administraciju da je postavila špijuna u njegov izborni štab. Te optužbe počeo je da iznosi i na mitinzima, uključujući i na nedavnom u Pensilvaniji. Uhvatili smo ih, špionirali su moju kampanju. Sekretar za pravosuđe William Barr je prošle nedelje naložio da se razmotri odluka FBI-a da 2016. godine započne kontraobavještajnu istragu Trumpove kampanje. Ako smo zabrinuti zbog stranog mešanja, onda bi iz tog istog razloga trebalo da nas brine i da li su vladini zvaničnici zloupotrebljavali položaj i pokušavali da poremete odnos snaga. Ne govorim da se to dogodilo, već da bi to trebalo da istražim. Pojedini analitičari smatraju da je riječ o Trumpovoj strategiji da pridobije podršku birača. Trumpovim pristalicama se od početka dopada to što se on suprotstavlja tradiciji i što je beskompromisno borben. Zbog toga će istražiti istražitelje, što iskreno neće biti dobro za Trumpa. Kamark smatra da bi zbog takve strategije mogle da budu razotkrivene dodatne kompromitujuće informacije o predsjedniku. Međutim, Trump se nada da bi istraga podrila kredibilitet Malerovog izvještaja i predsjednikovih protivnika. Trump je toliko često kreativan u interpretaciji istine da ljudi jednostavno odustanu jer više ne znaju šta je zapravo istina. Zato mu je lako da kaže da su informacije protiv njega neistinite i da je potrebno istražiti ljude koji ih iznose. Direktor FBI-a Chris Wray je ranije ovog mjeseca rekao da ne smatra da je nadzor koji odobrava sud špijuniranje i da nema dokaza da je Trumpova kampanja bila pod nelegalnom prismotrom biroa, što je stav koji možda i neće biti važan Trumpovim pristalicama. Thank you very much. Isidora, u međuvremenu sekretarijat za pravosuđe je donekle pristao da sarađuje sa Kongresom i da dostavi pojedina dokumenta iz Malerove istrage Odboru za obavještajne poslove koji kontrolišu demokrate. Pitanje je, međutim, da li će to doprinijeti rešavanju aktualnog sukoba u Vašingtonu? Na uključenju. Bila je to Milena Đurđić, novinarka Glasa Amerike, direktno iz Vašingtona. Gospodine Raduloviću, da li Sjedinjene Američke Države imaju, iako je odgovor potvrdan, kakav uticaj na izbore za Evropski parlament? Svakako da uvijek Sjedinjene Američke Države imaju uticaja na dešavanje u Evropi. Međutim, kažem, taj uticaj nije uvijek u onom, ne ide u onom pravcu u kojem mi možda željeli. Naročito je to primjetno u zadnjih, recimo, godinu i pol dana. Zajedno sa tom cjelokupnom, dakle, Trumpovom politikom, došao je u Europu i njegov, naravno, odvojen od njega, jer više ne radi u njegovom timu, ali nekadašnji jedan od prvih saradnika i prvo neformalni, a kasnije i formalni saradnik Steve Bannon, koji je dakle započeo cijelu kampanju po Europi, kampanju podrške upravo populističkim, nacionalističkim strankama. Dakle, on je i formalno napravio strukturu i registrovao u Francuskoj, ali djeluje po cijeloj Europi, sarađuje sa svim nacionalističkim, populističkim strankama od gospođe Le Pen u Francuskoj, preko Salvini u Italiji,
do drugih populističkih lidera u Evropi. Dosta se poslednjih dana govorilo i o susretu, nedavnom susretu američkog predsjednika sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom i to je protumačeno kao neka vrsta podrške desnici. Svakako da je to simptomatično da se upravo desilo prije evropskih izbora i svakako da je uloga Steve Bannona tu bila vjerojatno i predominantna. Ono što vidimo, dakle, da imamo neki negativni uticaj koji možda nismo očekivali u ovom trenutku, jer onaj koji je predominantan negativni uticaj do sada je dolazio iz Rusije i on je jedna konstantna koja se da vidjeti, a i nažalost imamo cijeli niz aktivnosti koje se ne vide tako jasno, a dio su te nove doktrine, da tako kažem, već jedne doktrine koja je i predominantna u djelovanju Rusije ka Evropskoj uniji, ne samo ka Evropskoj uniji, nego i ka Zapadnom Balkanu. Dio te doktrine smo i mi iskusili ovdje u Crnoj Gori i dalje je, dakle, ona prisutna u vidu ili otvornih ili manje otvornih pritisaka, podrške određenim strukturama, bilo da se političke strukture u pitanju, jer kao što smo vidjeli, imali smo poprilično direktna i vidljiva miješanja u izborima u Njemačkoj, kod izbora u Njemačkoj i kod izbora u Francuskoj, dakle, gdje je Rusija pomagala one nacionalističke i populističke stranke koje su zvanično opozicione bile, ali, kažem, Rusija na ovaj i onaj način direktno ili indirektno ih podržavala. A ko je imao uticaj i da li je i šta je s ovom pričom koja je odjeknula zaista ovih posljednjih nekoliko dana, tiče se Austrije i goleme afere zvana Ibiza i koliko će ona i da li će se odraziti na izbore za Evropski parlament? Svakako da hoće i čini mi se da je to jedna dobra vijest, dakle, da imamo razgolitilo se jedna populistička floskula o tome kako dolaze pošteni i nepotkupljivi da smijene one koji su već ogrezli u korupciji u Europskoj uniji i tako dalje. Vidimo da ti koji se u populističkim strankama izdaju za reformiste koji su dakle čisti, da tako kažem, i koji će počistiti to taj nered u Europskoj uniji, dakle, zapravo su daleko više ogrezli u koruptivnim radnjama. Dakle, ovaj snimak je nešto što je dosta uzdrmalo cjelokupnu krajnju desnicu, jer vidjeli smo, nedavno su zajedno i bili na skupu zajedno sa Salvinim u Italiji u Milanu. Dakle, imat ćemo jedan onako, čini mi se, spillover, jedno presipanje te afere ne samo iz Austrije, nego u druge zemlje, jer oni su dosta radili na tome da pošalju zajedničke poruke i da sebe izgrade u javnosti kao jedan relativno jedinstven blok, gdje je FPO partija austrijska imala jedan značajan udio i bila jedna od najjačih, jer je samim tim što je bila u vladi, gdje je imala poziciju nekoliko ministara i potpredsjednika vlade. Dakle, kažem, čini mi se da će taj udarac imati jedan pozitivan efekt prema onim strankama koje su proevropske, a negativan za one koje su euroskeptične, populističke, nacionalističke. Kažem, to je dobra vijest za sve one koji podržavaju evropske integracije i, kažem, dobra vijest i za nas u regionu. Da ostanemo u domenu te priče. Naime, aferom u Austriji bavio se kolega Ivan Mijanović. Međutim, prije toga da kažem da je najnovija informacija današnja da je austrijski kancelar Sebastian Kurz odredio ko će biti u prelaznoj vladi do prijevremenih izbora. Dakle, sada prilog kolege Ivana Mijanovića. Tektonske potrese koji su doveli do rušenja kabineta kancelara Sebastiana Kurca uzrokovao je video snimak vicekancelara Heinz Christiana Strachea i njegovog kolege Johana Gudenusa, kako na Ibici razgovaraju sa ženom koja je navodno povezana sa uticajnim ruskim oligarhom o mogućnosti financijske podrške u zamjenu za pristup austrijskim javnim tržištima. Razgovor je vođen pred austrijske izbore 2017.
Nakon objavljivanja snimka, Strache je podnio ostavku navodeći da su cjelokupan slučaj umiješane obavještajne službe. Jedino krivično djelo koje je ovdje počinjeno je zamka obavještajnih službi koje su napravile ilegalne snimke. Neko je čekao 2 godine i objavio ih. Ovo je ciljano političko ubistvo. Strache navodi da je postupio pod utjecajem alkohola, te da je to bila glupa i nepromišljena greška. No takav potez, kako je kazao austrijski kancelar, kap je koja je prelila čašu. Što je previše, previše. Trenutno ne vidim način da dosadašnjeg partnera zamijeni neko drugi, tako da je jedini izlaz u raspisivanju novih izbora i to u najkraćem mogućem roku. Uslijedio je radikalan potez austrijskog predsjednika koji je na zahtjev kancelara Sebastiana Kurca razriješio ministra unutrašnjih poslova i prihvatio ostavke ministara odbrane i rada iz redova Slobodarske partije. Ne smijemo da zaboravimo masovnu izdaju povjerenja koja je rezultat uznemirujuće nemoralne slike sa Ibice. Ta nemoralnost nas je dovela do ovakve situacije. Opozicionari su pozvali na glasanje o povjerenju vladi koje je zakazano za narednu sedmicu, a prijevremeni izbori, kako se očekuje, bit će održani u septembru. Do tada odluke će donositi prelazna vlada, koju će, kako je poručio austrijski kancelar, činiti kvalifikovani profesionalci. Mislim da ima smisla angažovati ličnosti koje su već državni funkcioneri ili su to bili. To je važno zbog njihovih profesionalnih kvalifikacija, te da se time garantuje pravilno upravljanje ministarstvima. Pred Aleksandrom van der Bellenom sada je zadatak da odabere osobu koja će sačiniti tehnokratsku vladu prvi put u istoriji Austrije, a taj zadatak, kako se spekuliše, mogao bi biti povjeren bivšem austrijskom predsjedniku Heinzu Fischeru. Glasanje o nepovjerenju može se odnositi na kancelara ili na cijelu vladu. Kada se izglasa, što se u istoriji druge republike nikada nije desilo u ovom obliku, predsjednik će morati da sastavi novu vladu, odnosno da imenuje mandatara. Afera Ibiza video izazvala je veliku pažnju građana. To nije dobro po nas. Moramo opet na birališta. Ovo nije smjelo da se dogodi. Političari moraju da vode računa šta govore, čak i privatno. Popijem previše i ne znam šta govorim. Ne mogu da vjerujem. Kakav je to argument? Partija Sebastiana Kurca ima svega 61 mjesto u parlamentu koji broji 183 poslanika. I dalje nije jasno da li će druga i treća stranka po jačini Socijaldemokrata i Slobodarska partija glasati za njegovu smjenu, lišavajući 32-godišnje kancelara mogućnosti da u prijevremene izbore uđe kao aktuelni šef vlade. Gledate Fokus uživo na prvom programu televizije Crne Gore. Pred samim krajem smo emisije. Momo, možda zaključak. Kakve projekcije, kakav rezultat očekujete i šta Crna Gora kao najozbiljniji kandidat za članstvo u EU može da očekuje i šta joj ide na ruku, odnosno koliko će ta politika proširenja zaživjeti nakon novog sastava? Pa neće biti nikakvog političkog zemljotresa. Rezultati će pokazati dominaciju mainstream partija, dakle EPP-a, Evropske narodne partije i SDA, odnosno socijalista i demokrata, koje će najvjerojatnije formirati većinu zajedno sa ALDE grupom. A vidjet ćemo kakva će biti uloga Macrona, koji će napraviti određeni prodor, naravno, u Evropski parlament, ali on već određeno vrijeme pokušava da na svoju stranu prevuče i da formira jedan sopstveni blok i koketira sa određenim strukturama, recimo u Portugaliji, zatim sa Matteo Renzijom u Demokratama u Italiji, dakle dalje, i sa naravno ALDE-om, liberalima, i vidjet ćemo kako će ta grupacija izgledati nakon izbora i kako će se tu podijeliti karte i kakva će njegova uloga biti u svemu tome. Ali svakako da ipak će partije koje su proevropske imati dominaciju i da će ono o čemu je kolega Majstorović govorio doći do izražaja, da smo imali ipak reakciju glasačkog tijela na povećan uticaj desnice, da je rast desnice ipak izazvao i kontraefekat, odnosno da su se probudile one lijeve strane, da tako kažem, u društvu, i liberalne, lijeve i liberalne, dakle, strukture koje su dale podršku zelenim, ljevičarskim partijama ili liberalnim partijama. Dakle, imat ćemo značajan rast liberalnih partija, odnosno ALDE grupe,
Tako da, evo kažem, možda će njihov uticaj zajedno sa, kažem, sa ove dvije najjače grupacije biti veoma dominantan, možda i jači nego što je to bilo i ranije slučaj. Sada je pitanje kako će se neke karte podijeliti unutar EPP-a, odnosno Evropske narodne stranke, ko će sve tu dobiti uticaj ili ga izgubiti. To ćemo da vidimo jer, kažem, unutar EPP-a imamo značajan set nacionalističkih, izolacionističkih i euroskeptičnih stranaka. Pa ćemo da vidimo kako će se, kažem, karte podijeliti unutra. Evo, vidjet ćemo to. Zanimljiva je ova posjeta bila i Hrvatskoj, Zagrebu, ali što se tiče nas, kažem, nažalost, mi ne možemo očekivati neke spektakularno dobre vijesti kao region i kao proces pridruživanja, zato što prvo Evropska unija ima preča posla, a to je da se formira komisija. Kako će se formirati ta komisija? Nikada to nije bilo jednostavno. Taj će posao se vjerojatno ove godine možda još više odužiti, ne samo do oktobra, nego možda i kasnije. Nakon toga imamo usvajanje budžeta. Dakle, to su veoma zahtjevne stvari. Golema pitanja pred samom unijom. Tako je, a tek onda smo mi tamo jako, jako daleko na kraju agende. Ono što je, kažem, dobra stvar za nas, a to je da mi i dalje imamo izvanrednu poziciju koja nama omogućava da poprilično lagano ispunjavamo sve ono što se od nas traži u ovoj narednoj godini i da taj neki vakum u tom cijelom procesu upravo kreativno iskoristimo i da onog trenutka kada nova Evropska komisija i nove strukture u Evropskom parlamentu dodaju gaz, tako kažem, i kada obrate više pažnje na region, da budemo spremni. Zahvaljujem. Potrošili smo i vrijeme za emisiju Fokus. Gospodine Raduloviću, hvala što ste bili gost iste i televizije Crne Gore. I pozdrav gledaoci. Prijatno. A vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Do iduće srijede u isto vrijeme na prvom programu o 20 sati i 5 minuta. Srdačan pozdrav. Prijatno večer.